Zahtjevi zbog koji su borci nedavno štrajkovali u Valjevu delimično su ispunjeni. Za dva borca, kako je traženo, overene su zdravstvene knjižice, obavljeni i razgovor u ministarstvu kada je u pitanju donošenje zakona o borcima i pri tom je predloženo da se donese uredba na osnovu koje bi borci mogli da ostvaruju svoja prava. S druge strane, predsjednik Udruženja boraca rata od 1990. Ljubomir Bradić napominje da ima i dosta neispunjenih zahtjeva poput povezivanja radnog staža za jednog člana udruženja, zapošljavanje dece palih boraca, obezbeđivanje lečenja od raka za dete palog borca koje se nalazi na izdržavanju zatvorske kazne. Što se tiče aktiviranja rada Komisije za isplatu ratnih dnevnica, upravo se vode razgovori da se ponovo komisija, ona je ukinuta pre 5 mjeseci, da mi nismo uopšte znali. Znači, i mi vodimo upravo pregovore u tom pravcu da se komisija ponovo aktivira, jer je očigledno otimanje para iz budžeta Republike Srbije na zakonit način. Advokati imaju pravo na troškove, tuže. Advokati su sa strane, veoma čudna, malo iz Beograda, malo iz Kragujevca, malo iz Kruševca, veoma čudne se stvari dešavaju i to je svima jasno i bolje je za državu da sedne, da se dogovori sa nama, nego da, da radimo, da se ovako odvijaju stvari. Kako bi javnosti bilo jasnije, zahtjevi boraca koji su nedavno štrajkovali odnose se i na borce u Srbiji, ali i na one na području Valjeva. Bradić dodaje da se dnevnice moraju isplatiti i traže sastanak sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Dokazano je da država duguje pare. Država mora te pare isplatiti. Pa zamislite koliko je to. Sledi tužba za diskriminaciju, sledi tužba za nematerijalnu štetu, sledi tužba za dug. Pa to su ogromne pare koje ne može ni Amerika da isplati. A očigledno je da neko predsjednika Republike Srbije drugačije obavešta i mi smo to juče rekli državnom sekretaru, preneli da tražimo hitan sastanak sa predsjednikom države Aleksandrom Vučićem da mu pokažemo i dokažemo šta se radi trenutno u Srbiji. Ili očigledno da ga uporno neko iz ministarstava raznih obaveštava da su ratne dnevnice isplaćene. Nisu isplaćene. Znači, sud je jasno rekao da dnevnice nisu isplaćene. Bradić kaže i da su bila još dva zahteva štrajkača, a to je da se obezbedi posao za sina Milenka Pavlovića i da se pomogne Nebojši Milenković iz Vlasotinca, koji je prilikom prošlog štrajka sebi odsekao prst, a danas se nalazi u vrlo lošoj zdravstvenoj i materijalnoj poziciji. Ukoliko se naši zahtjevi ne budu rešali, mi ne želimo da se mešamo u politiku. Mi moramo da imamo dobar odnos sa svakom vlašću, znači i sa lokalnom i na nivou Republike. Mi ćemo ponovo krenuti u štrajk glađu i to u roku od 7 dana. Evo, ja vam garantujem životom i odmah ćemo radikalizovati štrajk. Bradić je pozvao rezerviste da povuku punomoćja data advokatima za stupanje pred sudovima i da dođu u udruženje. Svi rezervisti koji su dali punomoćja raznim advokatima, neka povuku odmah ta punomoćja, neka dođu u udruženje. Mi smo sklopili ugovor sa advokatom koji jasno piše u slučaju gubitka spora, da li je on pozitivan ili negativan, tužilac nema nikakva plaćanja prema državi ili prema advokatu. To je ključna rečenica. Predsjednik Udruženja boraca rata od 1990. Ljubomir Bradić naglasio i da ovo udruženje ima izuzetno dobru saradnju sa gradom Valjevom.